أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas pričat ćemo vezane jedan veliki stvar, veliki jedan grijeh koja se zove laž. I časni Kur'an nekoliko mjesto nama uputio kako treba da mi ponašamo, kako treba da mi pričamo. I ovo ajet koje sam učio je od surat Al-Ahzab. Allah kaže: o vi koji vjerujete, bojite se Allaha i govorite istinitim govorom. Kada govorite, ne smije da lažete, ne smije da od sebe nešto pravite, nego pričate potpuno kako stvar postoji. I govorite istinitim govorom, on će vam oprostiti vaša dijela i oprostiti vam vaše grijehe. Ako bi govorili istinu, onda Allah će ispraviti vaše stanje. Možda vi ne govorite istinu zbog neka da bi pravili neka šteta za sebe. Ali Allah kaže, ako bi govorili istina, onda Allah će ispraviti vaša dijela i oprostiti vam vaše grijehe. Možda neke prethodne grijehe koji ste napravili i kada niste bojali zbog svoje šteta i pričali ste i govorili ste istinu, onda Allah će oprostiti ovi prethodne grijehe. A kogod se pokorava Allahu i njegovom poslaniku, on je zaista postigao veliki uspjeh. Sada, ako mi vidimo naše društvo, vidimo porodični život, vidimo gdje čovjek radi, vidimo kako čovjek ima trgovinu, vodi trgovinu, to su razne stvari i mi vidimo dosta ljudi i čak muslimani, oni uopšte ne pazi kada oni govori. Oni laži, on govor i ovo je veliki, među velikim grijehima je lagan je isto jedan veliki grijeh. I zbog ovo stvar, onda ponekad čovjek završi ovo neki stari odnose, onda bude neki neprijateljstvo međusobnom, nekad se dešava da ne bude povjerenja međusobnom. Isto taj stvar se vidi kod muži žena, taj stvar vidi kod roditelji i djece, stvar se vidi kod prijatelji i ovo radni odnos koji vodi trgovinu, biznes. Ovo stvar, kada čovjek laže, onda to pravi veliki grijeh. Pogotovo ako je pitanje za muž i žena, onda oni ne živi više onda zajedno zbog takvih stvari, zato što ako neko napravio nešto, onda ne kaže istinu, onda dođe jednog dana kada druga strana uopšte nema povjerenja. Jer Allah ovdje obeća, ako govorite istinu, onda on će
popraviti vaše stanje i ne samo ispraviti vaše stanje, nego on će vas oprostiti. I zato ovo kada mi hoćemo da imamo islamski odgoj kod nas, kod nas je porodica, društvo, onda treba da stari ljudi postanu primjer za svoje djece i onda djece kada vidi da roditelji oni govori istinu, onda ne varaju nekoga, ne laže, onda oni primi da je bolje boja. Ali ako roditelji oni govori laž i djece kada oni vidi i od male noge oni će početi da primi taj boja. I onda ovo pravi velika šteta za njihovi budući život. Za neki sitni stvari nekad ljudi ne govori istina. Naprimjer, zbog novaca i zbog neke mali korist u doba islama mi imamo neki krasni primjera. Naprimjer, kaže se jedan čovjek koji je volio da proda svoj kon i on tražio malo pare i ovo čovjek koji je kupio, on ponudio više pare i rekao ja znam koliko je cijena. I ponekad takve stvari oni su vodili kod sudija. Isto se kaže za jedan čovjek, on kupio komad zemljište od nekoga i kasnije kada je on tamo nešto je radio i našao nešto zlato i on otišao kod ovog čovjeka i rekao ovo ne pripada meni. Ja sam kupio samo zemljište i ovo blago je tvoje. I taj čovjek rekao ja kada sam prodao zemljište i šta god ima u njoj, to je sve pripada tebe. I onda su vodili taj postupak kod sudija. I sudija isto bio pobožna osoba. Onda on rekao, pitao da li imate djece. Jedan rekao ja imam sin, a drugi rekao ja imam čerka. I taj sudija rekao najbolji bi bio da treba da vaš sin uzmi njegova čerka i ovo zlato treba da potrošite na njih. I tako su onda oni radili. I poslije od ovo brak se rodio jedan veliki imam. I vidite, oni su bili iskreni i onda ta iskrenost išao dalje do njihove djece. I časni Kur'an smatra laž jednom odvratnom stvari. Kao što Allah kaže Fajtanibu rijsa minal ausani vajtanibu qawla zur, odbacite zato odvratnost idola i odbacite neistiniti govor. Ovdje Allah govori kao laž, kao idol. I idol, vi znate, ovo kao gospodar, kao lažni Bog umjesto Boga. I znači, kada čovjek govori laž, on misli kroz laž ja ću uspjeti i tada on nema povjerenja ili vjerovanje u Boga. I onda on ima povjerenja za taj laž. I zato Allah rekao ovo je idol. I za taj stvar, zato treba da se puno trudimo. Za obične stvari ljudi ne laži. Ali kada oni vidi da imaju neka možda šteta, ako bi oni govorili istina i oni će zgubiti nešto pare ili ima neka financijska šteta ili obraz ili neki takve stvari i zbog toga onda oni govori laž. Ili ako bude neka šteta,
taj šteta ne bude zbog taj laž, ali zbog ta istina, nego neki prethodni ovo grijeh što čovjek napravio. I zato ovo ajet govori da ako ne govorite istinu, to je isto kao da vi ste naslon prema idolima. I naš vođa na ovo doba, običajni Mesija a.s., on kaže, neki ljudi kažu mi ne možemo da prođemo bez laž. I rekao, ovo je potpuno lažna priča, samo istina može da prođe i na kraju je istina dobi pobjeda. I rekao, nema neki loša dijela, odvratnosti stvari mimo laža. I on rekao, 7 puta mene su vodili na sud zbog razne optužbe i uvijek on govorio istina i svaki put on bio slobodan. Ponekad bio opasno stanje i čak jednom Imam Adil Islam napisao jedna knjiga i taj knjiga on poslao za štamparija i vlasnik štamparija bio neki kršćani. I zakon bio da taj materijal ne smije da se pošalji na isti kovertu gdje on poslao pismo. I taj vlasnik od štamparija, on vodio taj postupak protiv njega u sud. I taj advokat, on rekao, samo vi kažete, ja nisam tako slao, čovjek nema neki dokaz. Ja sam poslao materijal za knjiga odvojeno, a pismo bio odvojeno i onda dobit ćete sloboda. Imam Adil Islam rekao, neću, ja ću reći samo istinu i čak ako oni mene kaznu. I onda on rekao, ja nisam znao za ovo zakon. I ovo druga strana, oni su dali nekoliko argumenata da treba da on plati kaznu ili da ide u zatvor. Ali sudija uvijek odgovorio ne i na kraju on slobodio. I zato Imam Adil Islam kaže, 7 puta mene su vodili na sud i svaki put Allah mene oslobodio i kako mogu da ja prihvatim ovo riječi od ovih ljudi koji kažu da ne možemo da prođemo bez laža. I kada čovjek laže, onda to znači on nema vjerovanje u Boga. I onda Imam Adil Islam kaže, ako je tako kako ovi obični ljudi kažu, onda gdje bi išli ovi pobožni ljudi. Zato najbitnija stvar da mi vodimo svoj život prema potpuno istinom i ako bismo krenili na taj način, Allah će otkloniti naša zlodjela, on će nam pomagati i da bi rešili svi problemi. I, na primjer, ovi neki stručnjaci koji su iskupili neki podataka, oni su rekli i svaki čovjek svaki dan najmanje 3 ili 4 puta on laže. To su razni vrsti, na primjer varaju nekoga i ako obećaju ne ispuni i ne kaže šta je razlog, samo daju neki lažne izvinjenje. I onda najopasno je kada unutra porodica, kada muž i žena međusobno, kada oni počenu da varaju jedno na drugo. I ta je stvar koja pravi velika šteta za porodica, onda za djece,
nekad ovi na radno mjesto stvaraju neki novi odnos i onda skrivaju sebe i lažu sa ženama ili žena laže sa mužom, ali ta je stvar jednog dana se izađe na vidljivo i onda nemaju više taj strpljenja, onda stvar ide do razvod braka, onda nema budućnost zajedničkih života, onda za djece, kada budu bez oba roditelji, to se isto pravi veliki problemi. To znači, laž nije nešto sitni stvar ili malije stvar, ovo može da stvara veliki problemi. Možemo da kažemo, laž je izvor svakog zla i kao ključ za svakog zla počne od laži. I časni Kur'an kaže, zaista laži izmišljaju samo oni koji ne vjeruju u Allahove znakove i oni su lažovi. I onda imamo nekoliko hadisa od naš voljeni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prenosi se Hazrat Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, budite iskreni, zaista iskrenost vodi ka dobročinstvu, a zaista dobročinstvo vodi ka džennetu. Čovjek će neprestano govoriti istinu i držiti se iskrenosti sve dok ne bude upisan kod Allaha da je sidik, znači iskren. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada čovjek govori istinu, onda on nastavi redovno, stalno on govori istinu, dok Allah ne vidi da li on ispunio taj stvar i onda na kraju on bude pisano kod Boga kao sidik, kao iskren. Onda dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, čuvajte se laži, zaista laž vodi u griješenje. Zaista griješenje vodi u vatru. I čovjek će neprestano lagati i držiti se laži sve dok ne bude upisan kod Allaha da je kazab, znači lažljivac. I onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio za znak za munafika, ovi za licemire. Kaže se, prenese Abu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, 3 su znaka munafika. Munafik kaže, kada čovjek je nafak se kaže na arapskom nešto kao taj rupa, gdje ovo miš uđe i gdje ima više rupa, ne se zna odakle on ušao i odakle izašao. I munafik se kaže licemiri koji budu sa vjernik, isto budu sa nevjernik. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ovo 3 su znaka munafika, kada govori laže. Bez nekih potreba, bez nekih razloga on govori laž. Kada govori laže, kada obeća ne ispuni i kada mu se povjeri iz nevjeri, ne vraća emanat kako on obeća. Hazrat Abu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu prenesi da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko dijetu kaže, dođi da ti nešto dadnem, pa mu ništa ne dadne i to je laž. Vidite, ovo se dešava kod kuće. Ponekad čovjek nazove neke dijete da dođe da damo ovo i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ako ne dadnete, to je laž. Vidite do koliko sitni mjere, do sitni časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio. Ova tačka vrlo je važna za moralni odgoj. Imate na umu da za moralni odgoj djece ne trebate govoriti takve stvari čak ni u šali. Inače djeca će stvoriti naviku da govore laži
u svakodnevnim razgovorima i laganje će im postati čvrsta navika kasnije u životu. Oni će postepeno izgubiti svaki osjećaj od toga da govore laži. Običani Mesija a.s. također kaže, među prirodnim stanijima čovjeka postoji osobina koja se zove istinoljubivosti. Istinoljubivost normalno sve dok nema nekog razloga za svoje sebične želje, čovjek ne želi govoriti laž. On mrzi laž i ne dozvoljava sebi da laže. On biva nezadovoljan čovjekom za kojeg je dokazano da je govorio laž i gleda sa poniženjem na njega, ali ovo prirodno stanje ne može biti smatrano moralnom vrlinom. Čak i djeca i umobolni to pokazuju. Ukoliko čovjek odstrani ove ljudske razloge koji ga navode na to da ne govori istinu, do tada on ne može biti smatran stvarno istinoljubivim. Ako čovjek govori istinu u situacijama kad nema nikakve štete zbog toga, ali je spreman da prebjegne neistini gdje su samo njegova čast, imetak ili život u pitanju i ne govori istinu, kakva on ima prednost nad djetom ili umobolnom osobom. Zar umobolni i maloljetni ne govore istinu? Teško da postoji iko u svijetu ko će reći laž bez bilo kakve svrhe ili motovi. Napuštanje istinoljubisti sa cijelom da se izbjegne neki gubitak koji prijeti nije moralna vrlina. Prikladna prilika da se govori istina jeste kad osoba shvata gubitak života, imetka ili časti. U ovom kontekstu Božje učenje je tako: Fajtanibu rijsa minal awsani, vajtanibu qawla zur, čuvajte se prljavštinje idola i čuvajte se lažnog govora. Vala jaba šuhadau iza madu, i neka svjedoci ne odbijaju kad budu pozvani. Ovo sada učimo nekoliko ajeta iz časni Kur'an. Kada jedan čovjek treba da izađe, da dadne svjedok, da bude svjedok, on ne smije da odbija. Vala taktumu šahadata, wa man yaktumha fa innahu asimun kalbuhu. I ne skrivajte svjedočenje. Ako god ga skriva, njegovo srce je zaista griješno. Ako vidite nešto se dešava, a vi ste bili prisutni tamo i zbog vaše svjedočenje može da taj predmet bude rešen kako treba, i ako ne čovjek izađe, Allah kaže njegova srce je zaista griješno ako ne izađe. I zato to treba da čovjek završi. Vajza kultum fadilu vlau kana za kurba. I kad govorite, držite se pravde, čak i ako vam bude neko blizak. Onda dalje Bog kaže: Kunu kavvamina bil kiste šuhada lillahi walau ala anfusikum avil validene wal akrabina. Budite strogi u provođenje pravde i svjedočite samo u ime Allaha, čak i ako će to prouzročiti gubitak vama i vašim roditeljima ili vašoj rodbini ili sinovima. I dalje se kaže: Vala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu. I nemojte
da vas neprijateljstvo nekog naroda navede da ne postupate pravedno. Onda dalje kaže vasadekina vasadekate, istino ljubivi muškarci i žene će dobiti veliku nagradu. Onda dalje se kaže vatavasau bil haqqi vatavasau bis sabr, držite se istine, jedan drugom istinu savjetuje i držit će se strpljenja, jedan drugom strpljenje savjetuje. La jašadu nazur, oni se ne druže sa lažljivicama. I tako kada vidimo svoje društvo, onda čovjek treba da vodi račun u tome, da ne vodi, da ne sjedi, da ne druži sa takvim ljudima koji su, kao Allah kaže, oni se ne druže sa lažljivicima. Ima jedan interesantan hadis koji se nama pokazuje, ako čovjek planira da više ne govori laž, kako Allah njega pomogne da on otkloni sve ovi ostali grije od sebe. Došao jedan čovjek poslaniku Muhammadu sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Allahu poslaniče, ja imam mnogo loših navika, koju od njih najprije da ostavim. Imamo nekoliko navika loši, ne mogu odjednom da napustimo sve, neka recite samo jedan, da bi možda jedan po jedan bio oslobodio sebe, očistio sebe. Poslanik reče, prvo ostavi laž i uvijek govori istinu. Čovjek je obećao da će tako učiniti i otišao kući. On obećao sa poslanik i kaže u redu, sada ovo je kao bio jedan ugovor među časni poslanik i među njega. Kad je pala noć, čovjek je se premao da ode u krađu, ali prije nego što je izašao iz kuće, na trenutak se sjetio obećanja koje je dao poslaniku. Ako me sutra poslanik upita gdje sam bio, šta ću reći? Hoću li reći da sam išao krasti? Ne, ja to ne mogu. Ali ne mogu ni lagati. Ako kažem istinu, svako će me mrziti i zvati će me lopovom, a ja ću biti kažnjen i za krađu. Tako je čovjek odlučio da ne krade to noći i ostavio se ovu lošu naviku. Sljedećeg dana poželio je da pije vino, ali kad se spremao da to učini, pomisli, šta ću kazati poslaniku ako me upita šta sam radio tokom dana? Ne mogu slagati. I ako kažem istinu, ljudi će me mrziti, zato što muslimanu nije dozvoljeno da pije vino. I on je tako odstao od namjere da pije vina. I tako, kad god bi ovako ovom čovjeku na palo da učini nešto loše, on bi se sjetio svoga obećanja da će uvijek govoriti istinu, jedan po jedno. On je napustio sve svoje loše navike. I ovo poslije se na drugom mjestu se pisao i poslije nekoliko vrijeme taj čovjek došao kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kada je on pitao kako si, šta ima, i onda on rekao, poslaniče, ja sam sada oslobodio od sve stvari. Samo za jedan obećanje. I vidite, onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, teško onome koji priča i laže da bi se ljudi smijali. Teško njemu. Znači, ne smijemo da hvalimo sebe sa lažnim pričama, da ljudi bi nešto smijali. I ovo je sve grijeh.
I još jedan isto bitan stvar, neki ljudi, oni dolazi od Boga kao Božji poslanike i neki ljudi tvrdi sebe kao su poslanici, ali Allah nije poslao. I ima neki ljudi koji odbijaju poslanika. Ovo je poruka od Kurana za svi takvi. Allah kaže ko je onda nepravedni od onog ko izmišlja laž protiv Allaha, da može odvoditi ljude sa pravog puta bez znanja. Sigurno Allah ne upućuje nepravedni ljude. I dalje se kaže, a na sudnim danu vidjet ćeš kod oni koji su lagali protiv Allaha da su im lica crna. Zar u džehannemu nije boravište za oholi? I onda laž napravi čovjek kao crna boja i istina pravi kao bijela boja. I ovo je prirodno se priča za kao duše će dobiti ta boja. Ovo je isto metafor. Ali kada čovjek odbija poslanika, on smatra kao da je on lagao, kao da je on nije primio Božje objava. I tako on je kriv. I zato ovo je vrlo bitan stvar da čovjek ne smije da odbija Božje poslanike kad god oni dolazi sa porukom. Hazrat Abdullah bin Umar prenesi da je neki čovjek upitao Allahovog poslanika u dijelima džennetlija, oni ljudi koji će ići u džennet, i čovjek pita za njihova dijela, pa mu poslanik reče to je iskrenost, jer kada čovjek govori istinu, on postane dobročinitelj. A kad postane dobročinitelj, on tada postane vjernik, a kada postane vjernik, ući će u džennet. Tada prisutni upitaše, a kakva su dijela džahannamlija? Oni koji idu u džahannam, kakva će biti njihova dijela? I šta je bio razlog, zašto oni su otišli u džahannam? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori, to je laž, jer kada čovjek laže, on čini grije, a ustrajno činjenje grijeha vodi u nevjerstvo, pa kada čovjek postane nevjernik, ući će u džahannam. Također, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, trojicu Allah na sudnjem danu neće ni pogledati. Ovo se pokazuje kao lutnija. Kaže, trojicu Allah na sudnjem danu neće ni pogledati, niti će se njima govoriti. Od grijeha ih neće očistiti. I oni zaslužaju tešku patnju. Onda sada ko su ovi tri? Kaže starac koji čini blud. Stari čovjek, on nije držio taj Božje granice i činio blud. I lažan vladar i ohol, siromah. Lažan vladar, znači njemu nije pripadao i nije pazio svoj narod i nije onda završio svoje obaveza, nije držio pravda i na kraju je rekao ohol, siromah. Naprimjer, ovi neki bogati ljudi nekad oni pokazuju, oni imaju oholost zbog svog bogatstva, zbog moća i tamo vamo, ali poslanik kaže ako je neki čovjek siromah, on nema neka bogatstva kod sebe, ali opet ponaša kao ohol. I ovo je vrlo oprezni taj stvar. I ovdje kada poslanik kaže Allah neće ni pogledati, niti će se njima govoriti, to se pokazuje puno lutnija od Božje strane. Mi vidimo primjer kod roditelji. Ako djece nekad pogreši i roditelji zbog lutnje ne pričaju,
Ovo je onda više pravi nemir za djeci njegov kada oni malo glami nešto kažu i onda ovo prođe, ali ako uopšte ne pričaju i to bude više bol nego da oni pokazuju svoje lutnje. I zato treba da se svaki od nas treba da vodi račun za ovim naredbama. Hazrat Nawaz ibn Saman raziyallahu ta'ala anhu prenesi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: teško onome koji priča priče da bi time zasmivao ljude, teško njemu i teško njemu. Možda smo čitali prije isto taj hadis kao samo zbog šale da neko govori laž. Hazrat Abu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: velika je prevara da svome bratu nešto pričaš i on tebe pri tome vjeruje, a ti njemu lažeš. Ponekad jedan čovjek uzmi savjet od brata ili pita nešto i taj samo govori laž i druga osoba misli to je tako i on prihvati i možda njemu ponekad se ovo pravi neka šteta, ali i ovo je veliki grijeh. Velika je prevara da svome bratu nešto pričaš i on tebe pri tome vjeruje, a ti njemu lažeš. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: najveća potvora na Allaha je da čovjek kaže da je nešto usnio, a on to uistinu nije usnio. Svaka strana poslanik sallallahu alejhi ve sellem obuhvatio za svog savjeta. Da ne govorite za snu isto. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji kaže: ko vjeruje u Allaha i onaj svijet, neka govori ono što je korisno ili neka šuti. I ako nemate da kažete nešto pametno, nešto dobro, nešto korisno, onda bolje da šutite, da ne govorite. Na arapskom se kaže: lo kanal kalamo fizatan fasukutu zahaban. Ako je govor je srebro, šutnje je zlato. I umjesto da čovjek nešto priča i onda pravi grije, bolje onda da ne priča. Hazrat Abu Musa radhiyallahu ta'ala anhu kaže da su pitali Allahovog poslanika koji je najbolji musliman, pa mu on reče: onaj od čijeg jezika i ruku su sigurni drugi muslimani. Kada čovjek laže, to može da donesi velika šteta. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: onaj od čijeg jezika i ruku su sigurni drugi muslimani, on je najbolji musliman. Hazrat Muaz bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu je jednom prilikom upitao Allahovog poslanika: hoćemo li biti pitani zbog onoga što izgovorimo? Jedan sledbenik pita da li Allah će nama staviti u odgovornost za ono što mi pričamo. Poslanik mu je odgovorio: teško tebi, o Muazu, pa ljudi neće ništa više dovoditi u vatru kao što će rezultati njihovi jezika i njihovog govora. Ovo kada je rekao teško tebi, to znači najvjerovatnije Hazrat Muaz bin Jabal bio jedan sledbenik, poznati sledbenik, najvjerovatnije poslanik sallallahu alejhi ve sellem misli o tome da kako tebe nije jasno, ovo treba da ti shvatiš, ovo je jednostavna stvar i sigurno tako treba da bude. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: najviše ljudi oni će ići u vatru zbog svojeg jezika, a njihovog govora. I zato kao muslimani mi treba kada odstranimo ostali zala od sebe i isto treba da vodimo račun, da budemo iskreni, da ovo veliki grije treba da odbacimo od sebe
i da uvijek držimo istinu i da vodimo život na taj način da naši djece, oni isto govori istinu, da oni vidi da mi smo iskreni, da vidi kroz roditelji kao jedan primjer. Nekad ovi djece nije potrebno neka osoba koju oni mogu da prati i najbolje je da roditelji postanu taj osoba, da oni ne traži neki čovjek iz Amerike, iz Europa, iz Azija, da on bude primjer za njih, nego roditelji postanu primjer. I ako oni budu iskreni, oni odbaci laž, onda ne može da djece slijedi na taj stvar. Neka Allah nama tako uputi da mi držimo taj Božje naredbe, da budemo iskreni, da uvijek govorimo istinu, bez obzira da bude neka šteta na nama i kao sam rekao, taj šteta ne bude zbog tada kada mi govorimo istinu, nego za neki prethodni stvari. I onda vidjet ćete kao Allah obećao, njegove riječi su istiniti. On će spraviti vaše stanje i on će oprostiti da bude bolje za nas. Neka Allah nama tako uputi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.